U četvrtak zasedaju odbornici Skupštine opštine Čajetina, pred kojima će se naći desetak tačaka dnevnog reda. Među prvima je predlog odluke o donošenju izmena i dopuna plana generalne regulacije naseljenog mesta Čajetina sa naseljenim mestom Zlatibor, prva faza, kao i predlog plana za postavljanje privremenih i plutajućih objekata na delu obale i vodnog prostora Ribničkog jezera i među stanice Gondole. Biće između ostalog razmotreni i predlog operativnog plana odbrane od poplava za vode drugog reda na području opštine Čajetina, kao i nekoliko predloga odluka o uređivanju građevinskog zemljišta sredstvima finansijera iz Beograda i iz Zlatibora. Sednica će početi u 11 sati u velikoj sali Skupštine opštine Čajetina.